Stanišić, Ratomir, Banja Luka. Ajde Baštiću da te vidimo. Knjevša, Petrovac, manje. A zapara crtu samo. Dragoljević, Borislav, Banja Luka. Predrag Žabalj. Usta! Milan Biserčić. Banja Luka. Može malo kolega. Dobre. Imamo još jednog učesnika Radeta Cvijanovića iz Novog Sada. Ti si poslednji. Aco iz Krnjevuši. Aco iz Krnjevuši.
Miroslav Dragoljević, Banja Luka. Dobar. Dobar. Gušić, Predrag, Žabalj. Serčić, Vilosi. Dobro, došla do izmjene. Rade Cvijanović, Novi Sad. Gleda, od će ova tri pojela još treći krug. Treći krug. Mi smo Hoće li Petar Lugaj skakati? Hoće. Idemo treći završni krug. Četvrti sudija. On se malo uljeru. Neka nam je. E sad idemo. Petar Redić dolazi iz Republike Srbije. Ratomir Bašić, Banja Luka. Ajde, Rato! Ajmo pobjednički. Bravo! Novaković Aleksandar. Jo, je dobro. Ide Borislav Dragoljević, Banja Luka. Dobar. Neka ide Predrag Gušić. Nema ga, to je to. Naše grato iz Banja Luke, pobjednike u skoku udara.